To je fotografija koju ste svi već imali prilike i objavljivali na svojim mrežama, dakle nikakva nova fotografija, jedna iz arhive i MUP-a i medija koji su to uslikali, prikazali na svojim mrežama, a poruka je upravo onima koji podcjenjuju sve ono što smo napravili u mandatu, pogotovo kad govorimo o ilegalnim migracijama, poruka onima koji da su bili tada i cijelo ovo razdoblje na našem mjestu, Hrvatska sigurno ne bi bila članica Schengena, Hrvatska sigurno ne bi i hrvatski građani ne bi imali taj privilegij da u Ameriku odlaze bez viza, ne bi bili dio Global Entry programa, dakle jedna od četiri europske putovnice koje se najviše vjeruje kod naših partnera. I to je ta poruka. Dakle, radili smo naporno, unatoč svim iskušenjima, poštivali smo europske zakone, poštivali smo hrvatske zakone, ispunili 281 uvjet, oni to nisu razumjeli nikad su bili na vlasti, ne razumiju danas, a neće vjerojatno ni sutra, a s obzirom da neće ni imati odgovornost za taj sektor, to me onda i ne brine.